Lijepo, idemo ima, dalje. Ima nekako osjećaj da nisam odgovorio čovjeku dosta dobro za Krovinović. Zašto ne mislim da je najviše podbacio? Zato što je prvi dio sezone Liva igrao debelo ispod svoje razine i Sahit je isto igrao prvi dio sezone ispod razine. Ljudi možda malo previše očekivaju od Krovinovića, ali meni on igra jako dobro.